Mile Ilić otvara drugu četvrtinu svojim prvim kočem iz igre. Sada je odlična odbrana. 55-39. Vraneš zaustavljen. Božić. Vraneš. Odlična rampa Mileta Ilića. A onda odlično, ali Ilić blokira. Pašić. Roberts. Dobra blokada. Kešelj. Panić ga čuva. Štimac ide na Mileta Ilića. Štimac. Odlična odbrana Ilića. Nema koša. Odlično. Stevića blokira Mile Ilić. Bakić. Prve poene na ovoj utakmici. Marić je šesti strelac u ekipi Partizana. Petorica strelaca u Metalcu. Odlično odigrana kombinacija. Krtić. Ilić. Radenković. Nalazi se. Ilić. Odlično ka Radenkoviću. Lepo još jednom. Panić. Čuva ga Stojačić. Ilić, odlično za Marasa. Novi koš. Ilić, odlično se ubacio Panić. Bjelica i Radivojević po 11. 68-64. Mile Ilić. Panić, trojka. Panić. Ilić. Prolaze Mile Ilić. Mačva. Panić. Mile Ilić. Dva igrača oko njega. Ali uspava Mile Ilić. Da. Mile Ilić. Odlično. Prolaze Ilić u svoju branu. Dvocipreni u oba tima. 34-32. Vodi Zvezda. Ilić, kako je uhvatio samo ovu loptu Mile. Radenković. Mile Ilić. Pogađa. 7-3. I zanimljivo je, 5 ukradenih lopti Valjevaca, nijedna Beograđana. I 7... Izvević. Bakić. Mile Ilić iz daljine, ali precizan. Mile Ilić. E, još je palila i trojka. Panić. Ilić. Fantastični Mile Ilić. Osić. Maraš. Odlično. I zakucavanje Ilića uz ličnu grešku.